Dodik je istakao da su mu ljudi koji prate Erdogana na svim sastancima prenijeli da je Erdogan na prošlom sastanku u Sarajevu sa članovima predsjedništva čija je tema bila NATO stekao utisak da BiH nema nijedan problem da ide dalje ka priključivanju NATO. Rečeno je da je Ivanić na upit samog Erdogana da je problem Republika Srpska i Dodik oko toga, Ivanić je rekao to je moj problem. S namjerom da kaže da će on taj posao, bar su tako to ljudi iz okruženja Erdogana saopštili. Hoću to da apostrofiram posebno zato što je žalosno i jadno da naši ljudi koji su u ime Republike Srpske u institucijama Bosne i Hercegovine olako zaobilaze stavove Republike Srpske. Prema njegovim riječima, odjednom su nestali uslovi NATO za aktiviranje akcionog plana za članstvo, kao što su status vojnih lokacija i definisanje imovini. Sada vidimo zašto su sada i zapadni partneri, pogotovo ovi iz NATO, toliko bili uvjereni da je vrijeme da se kreće dalje. I odustali od ranije svojih talijanskih uslova gdje su tražili imovinu. Jer je u Bosni i Hercegovini neko ih uvjeravao iz Republike Srpske da je samo potrebno da oni daju njima priliku i da će on odmah dati tu saglasnost. Bez obzira, dakle, i tada je postojala odluka Narodne skupštine o vojnoj neutralnosti. Ta neodgovornost se neće moći više tolerisati. Republika Srpska mora da ima odgovorne ljude za takve poslove gdje god se nalazi i na republičkom i na zajedničkom nivou i naprosto treba odbaciti bilo kakav voluntarizam bilo kog pojedinca i treba pokušati graditi zajedničku politiku i zajedničku politiku braniti. Dodik je istakao da Republika Srpska želi formiranje vlasti na nivou BiH i očuvanje sistema, ali ne želi da je niko uslovljava za učešće u vlasti. I pozivamo Sarajevo, ako hoće nek nazovu, ako neće, ja i sigurno ne izvati u tom pogledu, ali mislim da rizikuju da Bosna i Hercegovina upadne u teške probleme. Već sada je jasno da hrvatski politički predstavnici u Savjetu ministara više ne rade i to je poznato. Znači mi ne radi parlament. No ja sam ću vidjeti na koji način je opseg i samo djelovanje od predsjedništva na koji način će tome svemu prilagoditi. Dodik je izjavio da bi do 15. maja u BiH ili Turskoj trebalo da bude održan sastanak sa predstavnicima turske firme koja će dobiti bankarsku podršku za projektovanje autoputa Beograd-Sarajevo kako bi bili dogovoreni konkretni uslovi. Podsjećamo, predsjedavajući predsjedništva BiH i predsjednik Turske potpisali su juče u Ankari revidirani ugovor o slobodnoj trgovini između Turske i BiH. Potpisan je i memorandum o razumijevanju u vezi sa izgradnjom autoputa Beograd-Sarajevo, kojim je predviđena dinamizacija procesa u izgradnji dijela puta koji prolazi kroz BiH.